Desetak učesnika trke ka Evropi koja je održana uprkos lošem vremenu startovali su od restorana Bit trčeći ulicama srpskih ratnika i Nikole Tesle do cilja na Paljanskom šetalištu. Trkom ka Evropi počelo je svečano obilježavanje 9. maja u Palama, koje su ove godine dobile zvanje Evropskog grada Bosne i Hercegovine. Načelnik opštine Pale Slobodan Savić kaže da Pale imaju čast nositi evropsko zvanje. Mislim da se to neće stati samo na ovome, da će biti još niz manifestacija, još mnogo toga što će povući ove naše aktivnosti, da sačuvamo i održimo to zvanje evropskog grada, a to nama je veliko priznanje, to su nam, tako da kažem, otvorena vrata. Frontmen grupe Regina, koju je Evropski pokret u BiH ove godine proglasio za Evropsku grupu Bosne i Hercegovine, Aleksandar Čović, kaže da im je drago što nakon duže vremena sviraju na Palama i što su dobili ovo laskavo priznanje. Lijepo je dobiti bilo kakvu nagradu, pa eto i za Evropsku grupu ove godine. Oko planova završava se album, u narednih mjesec dana će, mislim, biti sve gotovo, tako da je neki naš plan da negdje početkom juna izdamo novi album, a umeđu vremenu imamo još neke nastupe u Evropi. Zadnji put kad smo bili ovdje na trgu, jednom, mislim na istom trgu, samo malo dalje, ne znam, par stotina metara, bila je stvar nova godina i padao je snijeg, znam da je bilo jedno -10. Tako da izgleda nismo, ne donosimo vam baš lijepo vrijeme. Kiša i neuobičajeno hladno vrijeme za ovo doba godine nisu spriječili Paljane da se dobro zabave i uživaju u koncertu grupe Regina. Nakon nekoliko izvedenih hitova, koncert je prekinut svečanom dodjelom vaučera za nagradno putovanje u Prag pobjednicima trke ka Evropi. Najbrža učenica i najbrži učenik, sportisti Sara Lučić i Miljan Antonić, kažu da im ovo nije prvo putovanje u Evropsku uniju i da su srećni što su Pale proglašene evropskim gradom. Veoma mi je drago što sam osvojila i ovo putovanje i mislim da je super to što su Pale, znači, izabrane za evropski grad godine. Trka nije bila toliko teška jer ja se, znači, bavim aktivno sportom, atletikom i biatlonom, tako da mi nije bilo problem. Bilo je veoma teško, bila je veoma jaka konkurencija i veoma se radujem tom putovanju u Prag. Išao sam inače u Grčku, a za Pale veoma to je bitan. To je veoma bitno, pošto Pale trebaju još dugo, puno više da razvijaju. Predsjednik Evropskog pokreta u BiH Predrag Praštalo izjavio je da je Paljanska omladina pokazala mnogo pozitivne energije i da Pale sa pravom nose zvanje Evropskog grada Bosne i Hercegovine u 2011. Mislim da je i ovoliki broj mladih po ovakvoj stvarno hladnoći velikoj još jedan pokazatelj da smo u sredini koja prihvata evropske integracije i koja želi da promijeni prije svega svoju okolinu, a onda i kompletnu društvenu zajednicu Bosne i Hercegovine. Mislim da je ovo na mladima najbolje pokazati da na mladima ostaje svijet i još jedan je satisfakcija da smo pravom gradu, gradu mladih, dali naziv Evropski grad Bosne i Hercegovine i siguran sam da će ovo biti postrijek i za ove mlade koji su ovdje, a i one koji nisu danas ovdje, da daju svoj puni doprinos uspjehu procesa evropskih integracija. Evropski pokret u Bosni i Hercegovini smatra da su ovogodišnje manifestacije obilježavanja Dana Evrope pokazale da Bosna i Hercegovina pripada velikoj evropskoj porodici, iako nije punopravan član Evropske unije.